Slava, narodni i crkveni običaj koji za Srbe uz Vaskrs i Božić najvažniji porodični praznik tokom kojeg se proslavlja i obeležava dan određenog svetitelja, zaštitnika porodice. Prenošena sa generacije na generaciju, krsna slava je danas okosnica porekla identiteta kroz koju se godinama čuvaju vere i tradicija. Najviše porodica slavu obeležava u novembru, decembru i januaru. Aranđelovdan 21. novembra, Svetog Nikolu 18. decembra i Svetog Jovana 20. januara. U Srbiji se proslavlja preko 50 različitih slava, zbog čega koristimo kao validne podatke s kraja 19. veka, to je zbog toga što se slava, kao što znamo, prenosi sa kolena na koleno, odnosno sa oca na sina, tako da i danas možemo uzeti sa sigurnošću da je taj spisak koji je dao Milan Đamilićević tačan. Dakle, najčešća slava kod Srba je Nikoljdan, odnosno Sveti Nikola. Iza Nikoljdana je Aranđelovdan, zatim Đurđevdan, Jovanjdan, Đurđic i Sveta Petka. Slava je pre svega praznik koji je posvećen hrišćanskom svecu, koji je figurirao i figurira i danas kao zaštitnik porodice, kao patron porodice i donator. Bez obzira na to da li je posna ili mrsna, običaji za slavu su, ukoliko se izuzme hrana koja je na stolu, potpuno isti. Društveni aspekt slave ogleda se pre svega u tome da se na dan slave sprema gozba, da se pozivaju prijatelji, rodbina, poznanici i tako dalje. Ono što je takođe karakterističan model za slavu jeste da se posete usvraćuju i da treba da postoji valjani razlog, odnosno opravdanje kada neko ne uzvrati posetu, jer se time možda eto taj lanac i prekida i prenosi na buduće generacije. Osim porodice, slavu slave i mnoge institucije lokalne samouprave. Najpoznatija je školska slava Sveti Sava, koju sve škole obeležavaju 27. januara, a grad Bor kao svoju slavu svake godine 16. novembra obeležava Đurđicu.